Od posljedica virusa korona u Republici Srpskoj su preminule 3 osobe, a registrovana su samo 2 slučaja zaraze. Do sada je prvom dozom vakcinisano više od 118.000 ljudi, dok je sa obje doze vakcinisano oko 33.000. U Foči je danas počela je vakcinacija prve grupe studenata Medicinskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Za proces imunizacije se prijavilo 200 studenata. Mislim da treba svi da se vakcinišemo jer ipak vakcina spasa toliko života kroz istoriju, tako da mislim da je neophodno. Krajnje je vrijeme što kaže. Odziv je za sada studenata dobar, ja se nadam da će tako i nastaviti. To je s druge strane jako značajno zbog toga što na taj način ćemo moći normalno vježbe da organizujemo i nastavu da organizujemo i ja se nadam da ćemo se potpuno moći vratiti od oktobra kad je riječ o nastavnom medicinskom fakultetu potpuno. Sjednica kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa u Srbiji biće održana danas. Očekuje se dodatno popuštanje mjera među kojima i održavanje matura, svadbi i drugih proslava i okupljanja. Mi očekujemo da se prvo produži radno vreme do 1 sat, očekujemo da se omogući emitovanje muzike do 24 sata, što sad nije moguće, jer imate na odluku iz decembra da to moguće do 18 sati. Očekujemo da se omogući emitovanje žive muzike uz poštovanje mera koje je predložio Gradski zavod za javno zdravlje. Očekujemo se dozvole mature i svadbe, također uz poštovanje mera koje je predložio Gradski zavod za javno zdravlje, kao što očekujemo da se dozvoli i nastavu u prirodi. Očekujemo se produži radno vreme trgovinskih lanaca, nema razloga da oni rade kao što je sada i naravno da se 21. juna u Beogradu dozvole masovna okupljenja. A u Hrvatskoj incident s ministrom zdravstva i konobaricom koji je izazvao brojne rasprave. Naime, odbio je popiti kafu u jednom zadarskom kafiću jer konobarica nije nosila masku. On kaže da je njegovo mišljenje da incidenta nije bilo i da neki žele stvoriti priču o toga. Slučaj je komentarisala i predsjednica Nacionalnog udruženja ugostitelja. Ja sam se i jutros čuo sa vlasnikom kafića, to je neupitno. Međutim, ono na čemu moramo raditi i poraditi je ona slika koju šaljemo prema svijetu, prema našim turistima. Kakav bih bio ministar zdravstva da sam ostao sjediti u tom kafiću sa stranim gostima koji su čak neki od njih imali maske do duše ispod nosa, a da oni konobari koji poslužuju su bez maske. Stoga sam vrlo lijepo, pristojno, pokušao zamoliti da se maske stave, međutim nije moje molbi udovoljeno. Cura ima potvrdu da može raditi bez maske jer ona ima astmu i maska joj mnogo smeta. Kaže da ju je žao, ali Beroš se brzo digao i ona se nije stigla ispričati ni ništa, samo nam je bacio 20 kuna na stol i šeća. Slovenija utorak proglašava kraj epidemije virusa korona. U posljednja 24 časa zabilježena su samo 24 nova slučaja od 1023 testirane osobe, što je 2,3% pozitivnih rezultata. Zbog ovakvog rezultata vlada Slovenije odlučila da neće produžiti stanje epidemije od utorka 15. juna, ali će na snazi ostati još neke mjere.